ustanova kulture od nacionalnog značaja smeštena u centru Beograda, Muzej pozorišne umetnosti Srbije je institucija koja svedoči o razvoju pozorišne umetnosti od 13. veka do danas. Muzejski savjetnik Aleksandar Milošević objašnjava da je reč o krovnoj instituciji istorije pozorišta kod nas, a prvu inicijativu za osnivanje je dao Branislav Nušić 1901. godine, da bi pola veka kasnije muzej bio i osnovan. Šta strani posetilac može da nauči? Da sazna nešto o našoj istoriji pozorišta, jer smo mi isključivo usmereni na srpsko pozorište. Muzejski fond čine predmeti značajni za naučna istraživanja ili amatersko proučavanje klasične dramske, operske i baletske umetnosti, kao i novih multimedijalnih scenskih formi. Izložbe u Muzeju pozorišne umetnosti Srbije su različitih tema, obuhvataju dramu, operu i balet. Često su vezane za razne jubileje pozorišta, pisaca, određenih domaćih stvaralaca. U muzeju se nalaze dragocene prepiske, fotografije, školska svedočanstva i brojni lični predmeti koji nam pomažu da potpunimo sliku o određenim epohama, odnosno o institucijama i ljudima koji su u njima živjeli i radili. A ono što strane turiste i posetioce najviše ovde interesuje je prvo istorijat kuće u kojoj smo smešteni, a potom i ono što mi objedinjujemo u našim izložbama, a to je da ono što je pozorišna umetnost jeste ujedno i naš kulturni identitet. Pored izložbene, muzej ima bogatu izdavačku delatnost. Samostalno ili u saradnji sa nekim drugim izdavačem, objavljeno je preko 200 naslova, a već skoro 4 decenije u izdanju muzeja izlazi časopis Teatron. Edukativni programi odvijaju se u vidu organizovanih grupnih poseta i radionica namenjenih deci, omladini i odraslim posetiocima.